Srpska napredna stranka u Šidu sa svojim koalicionim partnerima prikupila je potrebne potpise kao i svu zakonom propisanu dokumentaciju za učešće na predstojećim izborima i predala opštinskoj izbornoj komisiji. Nosilac ove liste je Zoran Semenović. Koalicija je okupljena oko Srpske napredne stranke, SPS-a, Srpske radikalne stranke, Pokreta socijalista, PUPS-a i SDPS-a. Skupila je danas potpise, složila je kompletnu dokumentaciju i predala listu koja se zove Aleksandar Vučić Šid sutra. Izbori će biti održani 2. juna, a lista Aleksandar Vučić Šid sutra je pod rednim brojem 1.